Čujemo riječ domaćina, gradonačelnika Podgorice, gospodina Vaterpolu. Dame i gospodo, uvaženi gosti, poštovani sugrađani. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da u ime glavnog grada pozdravim sve učesnike završnog turnira svjetske vaterpolu lige, najznačajnijeg sportskog događaja organizovanog u nezavisnoj Crnoj Gori. Podgorica kao grad sporta i domaćin ovog svjetskog takmičenja učinila je sve kako bi stvorila uslove da se naši gosti iz susjedstva i sa drugih kontinenata prijatno osjećaju i sportski nadmeću. Glavni grad Crne Gore, koji se stalno mijenja i razvija, je učinio podvig novosagrađeni bazeni, čija je izgradnja koštala oko 5 miliona eura. Dio su novog sportskog mozaika Podgorice. Iako smo ove objekte izgradili za relativno kratko vrijeme, tačno 102 dana, kao što ćete se uvjeriti, urađeni su veoma kvalitetno i opremljeni najsavremenijom tehnikom za plivanje i vaterpolo. Prilika je da se svima koji su učestvovali u projektovanju, izgradnji i opremanju najsrdačnije i najiskrenije zahvalim. Nezaboravni trenuci radosti koji su nam pružili naše vaterpolo reprezentacije i klubovi, postakli su glavni grad da najtrofejniji crnogorski sport se stvore maksimalni uslovi za njegovu afirmaciju i razvoj. Naša je želja da ovaj završni turnir bude samo prvi u nizu velikih vaterpolo i plivačkih takmičenja i da Podgorica uskoro postane centar vodenih sportova. Svim ekipama želim puno uspjeha s uvjerenjem da ćemo pobijediti najbolji. Vama, dragi gosti i domaći ljubitelji vaterpola, koji su uvijek pokazivali poseban odnos prema reprezentaciji Crne Gore, želim da uživate u sportskom nadmetanju i takmičarskoj i fair atmosferi. Srećno i živjeli! Kako se počeo svetim završnim činom svečanog otvaranja ovog takmičenja, Nikola Janović, kapiten crnogorske zlatne reprezentacije iz Lige, Nedavno je turnir svjetske vaterpolo lige, Podgorica 2009. svečano.